20. marta 2019. godine donesena je drugostepena presuda u predmetu Radovana Karadžića. 3 godine nakon prvostepene presude bili smo u iščekivanju šta će uraditi prizivno vijeće, odnosno apelaciono vijeće Haškog tribunala. I ta naša iščekivanja su 20. marta 2019. godine doživjela jednu kulminaciju. Nakon izrečene drugostepene presude Radovanu Karadžiću, ratnom zločincu, svjedočimo postojanju najmanje 3, a možda i više različitih stavova u pogledu komentarisanja i stručnog obrazlaganja navedene presude. Sasvim očekivano, prva reakcija koja je uslijedila iz našeg entiteta Republike Srpske bila je na tragu kolektivizacije njegove krivnje. Zapravo, brže bolje, pretežno predstavnici političke predstavnice srpskog naroda su osudili ovu presudu i krivicu za genocid i 4 udružena zločinačka poduhvata protegnuli na cijeli srpski narod. Oni su kazali da je ovo presuda srpskom narodu, a ne presuda Radovanu Karadžiću pojedinačno. S druge strane, u Federaciji Bosne i Hercegovine pretežna reakcija od strane bošnjačkih političara se svodila na to da je ovo presuda političkom vrhu. Nakon što je presuđen vojni vrh Republike Srpske, zvanični stavovi političara u Federaciji Bosne i Hercegovine su bili na tragu da je ovo presuda političkom vrhu Republike Srpske. Naravno, tu nije bilo nikakvog govora o kolektivnoj odgovornosti, niti je bilo kod političara iz bošnjačkog korpusa ovo protegnuo na kolektivnu odgovornost srpskog naroda. Ja bih se usudio ovdje kazati da postoji i treća jedna grupa ljudi, političara, akademske zajednice, koja između ova dva različita stava u pogledu ove presude zauzima jedan poseban stav. Naime, koliko god je ovo presuda predsjedniku Republike Srpske, Radovanu Karadžiću, toliko je ovo morala biti, a nažalost nije, presuda institucijama koje su stajale iza 4 udružena zločinačka poduhvata i iza zločina genocida. Ovom presudom nikako nisu tretirane institucije koje su kreirale ono što zovemo genocidom. Ovom presudom nisu tretirani ni najviši politički predstavnici susjedne nam države Srbije. Ovom presudom nisu tretirani akademski radnici, članovi Srpske akademije nauka i umjetnosti, koja je svojim memorandumom, a dobro ga se sjećamo 90. godina, nagovijestila ono što će se desiti. Ovom presudom nisu tretirani ni vjerski velikodostojnici i svećenici koji su s ponosom osveštavali vojnike da vode mlade, da vode djecu blizu Trnova. Dobro ih se sjećamo, Škorpiona i tih bolnih cena koje su uradili. Bolna strana ove presude je i ta što nisu njome tretirani ni mediji koji su širili zlo i koji su konstruisali laži tokom svih godina agresije. Na koncu, ne samo da su prethodne institucije ostale neosuđene i nepresuđene, pa čak nisu bile ni optužene, nego su i dalje nastavili sa negiranjem genocida i dalje su nastavili sa izdavanjem memoranduma koji nagovještavaju neko historijsko povezivanje srpskih zemalja i na koncu i dalje rade slobodno i žive novinari koji su konstruisali razne monstruozne priče o ratu u Bosni i Hercegovini. Što još gore, svjedoci smo i danas
da preko raznih svojih medija, a čak i nekih javnih servisa naše države koje mi finansiramo, rekonstruišu priču o tome da su Bošnjaci i oni ostali koji su se zapravo branili u ovom ratu sami sebe gađali na Tuzlanskoj kapi kada je stradao veliki broj mladih ljudi. Ovo smatram velikim porazom Haške presude, jer njome je morao biti tretiran pojedinac koji je vodio odgovorne institucije koji su kreirale zločin, a sami realizatori tih zločina, bili oni politički predstavnici ili predstavnici vojnog vrha Republike Srpske, su za to odgovarali.